moram da kažem da su mere vlade dale rezultate i poređenju sa drugim zemljama ubeđen sam da je Srbija postigla i značajnije i bolje rezultate, ne u svim parametrima, ali u većini. Mi smo očekivali da će pad privrednih aktivnosti biti, da će biti deficit oko 4%, preko 4%, 4,5% ove godine, bit će možda čak i niži od 3%, oko 3%, gleda Mirka Cvetkovića, jer se prognoze menjaju iz dana u dan. Došlo je u posljednjem kvartalu do pozitivnih pomeranja. Mi smo jedna od retkih zemalja za koju međunarodne institucije, kao na primjer Međunarodni monetarni fond, očekuje rast ekonomije, rast privrede 1,5% sledeće godine, što je veoma značajno. U Evropskoj uniji je kudikamo veći pad proizvodnje i veća je recesija, da ne govorimo o zemljama u okruženju, retke su zemlje koje imaju ovakav rezultat kakav ima Srbija na planu osnovnih pokazatelja. Mi smo morali da zamrznemo plate u javnom sektoru, i plate i penzije, u suprotnom opteretili bismo privredu koja je sada ključ i činilac održanja vitalnosti naše ekonomije.